Ernestu Che Guevari, najvećem revolucionaru ovoga sveta, koga ubije Marijentesova puška kleta. O, veliki Che Guevara, što po svetu kao mađioničar čuda stvara, revolucije diza i razgara i smrdljivi kapitalizam obara. Ti nisi bio željan vlasti. Hteo si da pripadneš radničkoj klasi. Ti nisi bio željan ministarskih kabineta, već si se borio za sreću celoga sveta. Da ne bude granica i međa, da niko nikoga ne vređa, da ne bude razlike između sela i grada, između umnog i fizičkog rada, da ljubav svuda vlada i da svako živi od svojega rada. Ti si simbol našega veka i vera u malog čoveka. Ti izraste u Bogo čoveka. Tebe nisu zaplašili američki atomi. Ti ustade da se svetski kapitalizam slomi. Vreme nisi da kiseli čeko, već si svima otvoreno rekao, imperializam se mora rušiti. Više ovako već ne može biti. Ura, napred u borbene redove!